Projekat jačanje turističkog preduzetništva i promocija usluga skraćeno STEPS realizuje se u okviru drugog poziva programa prekogranične saradnje Interreg Bugarska Srbija 2014-2020. Realizacija projekta traje 15 meseci. Danas se navršava godinu dana realizacije projekta koji se nažalost realizuje u izmenjenim i životnim i poslovnim okolnostima izazvanim pandemijom COVID-19. Vrednost projekata je nešto preko 137.000 eura, a partneri na projektu su opština Vidin, partner sa bugarske strane, udruženje građana Omišalje, partner sa srpske strane i vodeći partner je Kulturni centar Bratstvo 1869 iz Ćustendila. Iza nas su do sada realizovane 4 aktivnosti koje su predviđene projektom. Održane su obuke za polaznike, 135 polaznika u Ćustendilu i Vidinu. Kažem još jednom, nažalost, zbog izmenjenih okolnosti u kojima živimo i radimo usled COVID-19, obuke u Vidinu i u Pirotu bit će realizovane putem Zoom platforme. Urađen je akcioni plan, istraživanje turističkih potencijala i mogućnosti u pograničnom području Srbije i Bugarske, a pred nama je sada rad sa konsultantima i rad na web platformi i mobilnoj aplikaciji koja će omogućiti održivost i razvoj daljih preduzetničkih veština svih polaznika, ali svih zainteresovanih koji žele da započnu svoj posao i biznis u turizmu. Turizam je potencijal, izuzetan potencijal kojim raspolaže i Srbija i Bugarska i to je prepoznato u ovom projektu i kroz akcijski plan, ali i kroz istraživanje. Nažalost, taj potencijal još uvek nije dovoljno iskorišćen kao što su drugi delovi na Balkanskom poluostrvu regije, zato želimo da upravo ovaj pogranični prostor između Dunava i dole do Preševa sa srpske strane, odnosno od Vidina dole do Kule sa bugarske strane, dodatno napredimo i ovaj projekat je upravo prilika za mlade ljude koji žele da pokrenu svoj posao u turizmu, da iskoriste šansu i priliku. Projekat je zaista prelep što se tiče samih edukacija i nastavnog materijala koji se nalazi na sajtu. Imamo odlične konsultante, odličnu saradnju imamo sa turističkim organizacijama iz Srbije i Bugarske koji su i danas prisutni na pres konferenciji, imamo njihovu podršku jer su i oni prepoznali vrednost i značaj ovog projekta, naravno i lokalne samouprave i Euroregion Nišava koji objedinjuje rad lokalne samouprave iz Srbije i Bugarske, pokazuje na taj način da evropske vrednosti za koje se zalažemo, institucionalna saradnja i prekogranična saradnja imaju budućnost.